Sveti, da zapovestima Tvojim, Gospode, i mišicom Tvojom uzvišenom, podaj nam i Tvoj čovekoljupče. Sveti, blagoveni kralju Stefane, moli Boga za nas. Prosveti nas, molim Tvama Ti, Sveti, jer Ti svetlosti prestojiš pro sunčanoj i smiri stado svoje. Sveti, blagoveni kralju Stefane, molim Boga za nas. Care vesi ustrašio i kneževe Ti porazio, i stada svog sada protivnike porazi. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, beso i obojaše se Stefane, Tobom posravljeni, i sada časni Tvojim moždima oni se progone. I sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Grek prvoga čoveka nama u svetna smrt unese, al Tvojim rođenjem presvetim biva istrebljen Bogorodice.